Ministar trgovine Tomislav Momirović boravio je danas u radnoj poseti Požegi kako bi se uverio u stanje robnih rezervi mazuta u požeškom skladištu. Ministarstvo zaštite životne sredine saopštilo je da je pokrenulo postupak zaštite planine Jelice kao predela izuzetnih odlika. Opština Požega i Požeški osnovni sud potpisali su protokol o saradnji zasnovan na intenciji da se u narednom periodu najveći broj sporova rešava putem medijacije. Plivanje za časni krst u Užicu na reci Đetinji ove godine biće održano po 13. put u četvrtak 19. januara na Bogojavljenje. U organizaciji Udruženja pčelara Čačak i uz podršku grada Čačka održano je predavanje na temu novih metoda u pčelarstvu. Na velikoj sceni Kulturnog centra u Čačku u sredu 18. januara biće izvedena predstava Ostrvo u produkciji Gradskog pozorišta u Čačku. U Srbiji sutra oblačno sa obilnom kišom i pljuskavima, maksimalna dnevna temperatura do 16 stepeni. Dobro večer, poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori. Gledate Glasnik na programu regionalne televizije Lav Plus. Ja sam Nataša Lučić. Prvi put kao ministar trgovina Tomislav Momirović boravio je danas u radnoj poseti Požegi kako bi se uverio u stanje robnih rezervi mazuta u požeškom skladištu. Sa požeškim rukovodstvom ministar je danas posetio i porodičnu kompaniju Princ, vlasnika jednog od najpoznatijih domaćih brendova. Imajući u vidu sve objektivne okolnosti, trenutni prioritet srpske vlade, naročito tokom zimskih meseci, po rečima ministra unutrašnje i spoljne trgovine Tomislava Momirovića, jeste da obezbedi energetsku stabilnost jednako kako za potrebe privrede, tako i za celokupno stanovništvo. Nismo želeli da ova hladna zima na istoku Evrope se prelije i u našoj zemlji. Zaista mislim da smo radili dobar posao, vreme nas je poslužilo, ovo je bila suva i topla zima, ali sada kreću polako temperature da padaju i zaista želim da poručim svim ljudima da energenata imamo dovoljno, sva skladišta su napunjena do vrha i obezbedit ćemo da u bilo kojim vremenskim uslovima svi domovi u našoj državi budu topli, da ljudi budu spokojni i ovu krizu na istoku Evrope, koja se preliva na celu Evropu, koja ima više svojih elemenata, mi u svakom smislu držimo pod kontrolom. Sa požeškim rukovodstvom ministar je danas posetio i porodičnu kompaniju Princ, vlasnika jednog od najpoznatijih srpskih brendova. Velika čast i zadovoljstvo da može da poseti jednu ovakvu porodičnu firmu koja je bez sumnje ponos Požege, gotovo nema javne ustanove, ministarstva, lokalne samouprave u celoj Srbiji gde možete videti proizvode ove prelepe firme. Jednostavno, ova firma kao da se bavi umetnošću, to slobodno mogu da kažem, jer svaki proizvod koji izađe iz ovih vrata je zaista, zaista unikat. Ono što mene kao predsednik opštine posebno raduje da su se i deca Ljuba i njegove supruge vratile u naše mesto i zaista planiraju da prošire proizvodnju i da nastave porodičnu tradiciju. Prvo se zahvalim gospodinu ministru što je našao vremena da poseti našu malu, ali moram reći neobičnu firmu koja proizvodi sa 40 radnika, proizvodi preko 340 različitih proizvoda i to ručno. Ono što je možda satisfakcija neka i to nam je kada zapošljavamo ljude, kada uspevamo da zadržimo pre svega svoju decu da ostane u ovoj maloj sredini ili kad zaposlimo nove ljude da ne odu iz naše Požege, a to uspevamo i sa drugim privrednim subjektima u Požezi koji su stvarno dobre i vredne i radne firme. Intencija ove vlade, po rečima ministra Momirovića, jeste da podrškom uspešnim firmama kao što je Požeški Princ istovremeno pruži i podršku razvoju šire lokalne sredine u kojima takve kompanije posluju. Više puta sam rekao, mi smo zaista vlada koja je okrenuta privatnom sektoru. Nam je cilj da stvorimo uslove da ovakve kompanije, baš ovakve kompanije, mogu da se razvijaju. Da oni stvaraju društveni proizvod, da oni zapošljavaju ljude, da se ljudi u ovakvim kompanijama osjećaju konformno. Mi smo sad prošli kroz ceo proizvodni pogon, tu rade mladi ljudi. Ti ljudi moraju da imaju dobru perspektivu.
U Požegi, koja je inače i jedan od nosilaca razvoja poljoprivredne proizvodnje ovog kraja, ministar Momirović najavio je i program obnove stočnog fonda koji sprema Ministarstvo poljoprivrede, a kao deo šireg državnog programa formiranja lanca snabdevanja od primarne proizvodnje do trgovine. Ministarstvo zaštite životne sredine saopštilo je danas da je pokrenulo postupak zaštite planine Jelice kao predela izuzetnih odlika. U informaciji na sajtu ministarstva navodi se da će planina Jelica biti zaštićena kao prirodno područje druge kategorije. Područje za zaštitu je u zapadnoj Srbiji, južno od Čačka i severoistočno od Guče, a pripada teritorijama gradova Čačak i Kraljevo i opštine Lučani. Zahvaljujući svom relativno izolovanom položaju, područje koje se predlaže za zaštitu spada u zone očuvane prirode i specifičan je sklop biološke, geološke i predeone raznovrsnosti i kulturno-istorijskog nasleđa, navodi ministarstvo u saopštenju. Ukupna površina za zaštitu je 6.196 hektara, od čega je gotovo 44% u državnom te skoro 45% u privatnom vlasništvu. Postupak zaštite pokrenut je na osnovu studije zaštite koju je sačinio Zavod za zaštitu prirode Srbije. Opština Požega i Požeški osnovni sud potpisali su protokol o saradnji zasnovan na inicijaciji da se u narednom periodu najveći broj sporova rešava putem medijacije. Vansudsko rešavanje sporova koje će na osnovu ovog sporazuma u budućnosti u značajnom većem procentu koristiti i Požeška lokalna samouprava, brži je, jednostavniji i jeftiniji postupak za sve strane u sporu. Predsednik Požeške opštine Đorđe Nikitović i predsednica Osnovnog suda u Požegi Olga Tešović su potpisali protokol o saradnji koji se u najvećoj meri odnosi na veće korišćenje institucije medijacije. Naime, zbog dugotrajnosti, a istovremeno veoma skupih sudskih sporova, sve se češće pominje medijacija koja je zapravo postupak van sudskog rešavanja sporova. Zbog svojih benefita preporučuje se svima koji imaju nekakav spor sa ciljem da se on razreši pre odlaska na sud, a u određenim situacijama medijaciju će koristiti lokalna samouprava, što bi trebalo mnoge probleme, odnosno sporove, da reši na brži, jednostavniji i jeftiniji način. To znači dalji korak u promovisanju medijacije van sudskog načina rešavanja sporova i zaista je odlično što opština Požega smatra to kao jedan od vrlo značajnog napretka u rešavanju konfliktnih situacija među građanima. Dakle, sudski način rešavanja nije jedini način rešavanja. Postoji i drugi, kao što je medijacija. Medijacija je vansudski način koji je znatno brži, jeftiniji i efikasniji. Postoje konfliktne situacije između stranaka koje mogu se rešiti na taj način i zbog toga je ustanovljena i infoslužba u Osnovnom sudu u Požegi. Na neki način u ovom protokolu se pospešuje taj način rešavanja sporova, praktično upućivanje građana na infoslužbu Osnovnog suda u Požegi, odabir medijatora po njihovoj želji i na neki način rešavanja samog spora između stranaka uz posredovanje za to obučenog medijatora. Posebno smo u okviru protokola videli određene vrste sporova kao medijabilne, a to je recimo postupci za naknadu materijalne i nematerijalne štete povodom štetnog uzroka ujeda pasa ili recimo radno-pravne sporove gde je opština Požega. Tako da to su samo neki od sporova koji se mogu rešiti putem medijacije. Potpisivanjem protokola o saradnji i namerom da i opština Požega što više koristi medijaciju u rešavanju sporova, lokalna samouprava želi i da podigne svest kod građana o prednostima sporazumnog i vansudskog rešavanja sporova koji građani već mogu da koriste i u Požeškom sudu. U organizaciji Udruženja pčelara Čačak i uz podršku grada Čačka održano je predavanje na temu novih metoda u pčelarstvu.
Stručnjaci kažu da je edukacija u ovoj oblasti neophodna jer se menjaju brojni faktori poput klime, tržište meda i drugih pčelinjih proizvoda, plasmana kako bi se što ekonomičnije poslovalo. Cilj je da se što manje radi u pčelinjaku, a da se gaji što više pčela. Zbog brojnih problema u pčelarstvu koji se pojavljuju svake godine, neophodna je kontinuirana edukacija pčelara. Predavanje posvećeno novim metodama u ovoj oblasti jedno je u nizu koja će do maja organizovati Udruženje pčelara Čačak. Edukacije su namenjene ne samo dugogodišnjim pčelarima, već i mladima koji žele da započnu neki posao, a mnogima to može biti i izvor egzistencije. Razloga za predavanja stručnjaka odmah na početku godine je mnogo. Osim upoznavanja sa novim metodama, to je prilika i za razgovor o plasmanu proizvoda od meda i njihovoj ceni. Uvozna cena meda je oko dva puta niža od izvozne. Prema tome, ne treba tu ništa više reći, to je dovoljno. Međutim, u svakom slučaju to je med bez porekla, koji ne zna se ni gde je proizveden, ni kako je proizveden, a svega i svačega ima na svetu. Kina je najveći izvoznik meda, ali po nekim smešnim cenama koje su ispod proizvodnih cena u čitavom svetu. Tako da su to neke stvari koje moraju i potrošači da saznaju. Zbog problema na tržištu, naročito kod uvoza meda, Savez pčelarskih organizacija Srbije formirao je srpski standard kvaliteta. Na taj način potrošači mogu sami da se uvere kakvog je kvaliteta med i saznaju druge neophodne parametre koji se odnose na samu proizvodnju. Naš standard kvaliteta pod imenom Dobra pčelarska praksa, u kome se sve zna, znači šta pčela radi, kako radi, kada radi, to sve može i potrošač da vidi i bukvalno da vidi gde mu je pčelinjak, da zna da te pčele postoje, a ne neka mačka u džaku koja se uveze za smešne novce, a prodaje se po istim cenama praktično ili vrlo sličnim, nekada malo nižim, ne mnogo, nego naš med, a naš med naravno je izuzetnoj prednosti i to i struka i nauka kažu da treba jesti hranu sa područja gde ste rođeni, jer to je ona hrana koja je vama najprilagođenija i sadrži i polen, konkretno med biljaka koje tu rastu. U Čačku je registrovano 209 pčelara sa 7853 pčelinje zajednice. Područje ima odlične prirodne i klimatske uslove za bavljenjem pčelarstvom i taj potencijal bi trebalo iskoristiti, kažu stručnjaci. Imajući u vidu da na teritoriji grada Čačka ima od 6,5 do 7.000 hektara, a da je za 1 hektar neophodno 3 pčelinja društva, da bi uspeh u oprašivanju bio idealan, to znači da mi moramo povećati pčelinje zajednice na teritoriji grada Čačka za nekih 12.000. Temperature znatno iznad proseka za ovo doba godine neće negativno uticati na pčele, kaže Živadinović. Tačno je da su pčele krenule sa leglom u pojedinim predelima. Na sreću, one se lako prilagođavaju vremenskim prilikama i nikakvih problema neće biti za one pčelare ako su na vreme dohranili pčele i suzbili varovu. U tom slučaju u pčelinjacima nema nikakvog posla do kraja februara. Posle dve godine pauze zbog pandemije COVID-19 i u Užicu će, kao i u većini gradova Srbije, bogojavljenje biti obeleženo plivanjem za časni krst na gradskoj plaži. Organizatori očekuju rekordan broj učesnika, a zainteresovani se mogu prijaviti do utorka do 12 časova na gradskom klizalištu. Ovogodišnje 13. tradicionalno plivanje za bogojavljenski krst na gradskoj plaži organizuje uz blagoslov Srpske pravoslavne crkve javno preduzeće Veliki park uz tehničku pomoć Crvenog krsta, a pod pokroviteljstvom grada Užica. Iz godine u godinu imamo sve veći broj učesnika koji plivaju za bogojavljenski krst kao i posetilaca na gradskoj plaži. Nema sumnje da će ove godine taj broj biti znatno veći nego prethodnih. Ovom prilikom pozivam sve naše sugrađane da uzmu učešće u litiji, da dođu na gradsku plažu kako bi pozdravili i pružili podršku svim učesnicima koji po ovom hladnom vremenu plivaju za bogojavljenski krst. Treba napomenuti da ova manifestacija nije takmičarskog karaktera i da svi učesnici koji uzmu učešće u njoj su sami po sebi pobednici. Protekle dve godine zbog epidemiološke situacije plivanje za bogojavljenski krst se nije organizovalo, pa je zato sada interesovanje za učešće ogromno. Vremena za prijavu ima još samo sutra do podneva. Svi učesnici će biti podvrgnuti lekarskom pregledu,
koji će biti obavljan u prostorijama kafea Brane kod Ribnjaka na gradskoj plaži sa početkom u 7 časova i bit će osigurani. Za maloletna lica to je jako bitno da kažemo da je obavezan potpis oba roditelja, znači da su saglasna oba roditelja. Za učesnika koji bude najbrži, nagradu kao i prethodnih godina obezbedio je krst Zlatara Karat. Na Bogojavljenju će se u crkvi Svetog Đorđa služiti sveta liturgija od 7:30, a nakon toga će u 9:30 krenuti litija ka gradskoj plaži. Kada dođemo na plažu, zajedno sa verujućim narodom, tu ćemo izvršiti molitvoslovlje, gde ćemo, kada se završi molitvoslovlje, neko od sveštenika prići ka reci samoj Đetinji i spustiti krst. To će biti ujedno i znak svim plivačima da uđu u vodu i da krenu ka časnome krstu. Nekada se smatralo da su dani pogodni za venčanje počinjali od Bogojavljenja, a jedan od najlepših običaja za Bogojavljenje je i verovanje da će neudate devojke, ukoliko stave ogledalce pod jastuk 18. januara uveče, sanjati onoga za koga će se udati. U međuvremenu Srbi su obnovili i stari običaj da se u reku baci krst, a mladići se takmiče da do njega stignu i prvi ga uhvate. Humanitarna organizacija Stara Raška iz Beograda i ove godine za božićne praznike pribojskim mališanima uručila je novčane i novogodišnje paketiće u vrednosti od 1.000.000 dinara. Ovo je 17. godina kako ova humanitarna organizacija pribojskoj deci, ali i deci Raške oblasti, božićne praznike upotpuni pre svega novčanim poklonima, za što je do sada izdvojeno 500.000 evra ili više od 60 miliona dinara. Jedna lepa i humana misija, misija darivanja i dodele poklona deci Raške oblasti, traje već deceniju i po. Božić Bata u delu humanitarne organizacije Stara Raška i ove godine uneo radost preko 100 pribojskih domova i zmamio osmeh na licu preko 200 pribojskih mališana, darujući im novčane i poklon deksiko paketiće u vrednosti od 1.000.000 dinara. Podela božićnih poklona deci u Raškoj oblasti počinje od godine kada je humanitarna organizacija Stara Raška iz Beograda osnovala u Kanadi svoju filijalu i tako uspostavila saradnju sa dijasporom u Kanadi. Zahvaljujući najviše Prijepoljki gospođi Dragani Baraković, 17 godina zaredom stizala je humanitarna pomoć za bolesnu, siromašnu i na drugi način ugroženu decu. Ove godine po 100 kanadskih dolara u dinarskoj pretivrednosti uručeno je za 192 pribojskih mališana, dok su za 27 učenika od 1. do 4. razreda najstarije osnovne škole u Priboju u ovom kraju, osnovne škole Nikola Tesla u Pribojskoj banji, uručeni deksiko paketići kompanije čiji je vlasnik srpski preduzetnik Slobodan Vučićević. Da su ime opštine Priboj, u ime predsjednika Vrbovića, u ime vas, svih, ali onih koji su ovakve poklone primali prethodnih godina, kažem jedno veliko hvala humanitarnoj organizaciji Stara Raška i ovim divnim ljudima za sve što su učinili za građane Priboja, ne samo na ovom segmentu. Ipak, najzahvalnija su deca. Njihova radost u očima i zadovoljstvo u srcu i iskren osmeh na licu prosto nemaju cenu. Kada se zahvalimo organizaciji Stara Raška, što već dugi niz godina udeljuje ove poklone, da, zadovoljan sam. Dobijam već nekoliko godina za djece. Znači nam puno. Zahvaljujem se Staroj Raškoj. Nadamo se i narednih godina i sve, tako da puno se zahvaljujem. Samo za božićne poklone u Priboju, Prijepolju i Nove Varoši, humanitarna organizacija Stara Raška sa ljudima velikog srca i sestrinskom fondacijom Stara Raška iz Kanade, na čijem čelu je Prijepoljka Dragana Varaklić, ove godine obezbeđeno je 3.100.000 dinara, plus poklon deksiko paketići, što je za svaku pohvalu i respekt. Inače, opština Priboj ima preko 1.000 fizičkih lica kao članova humanitarne organizacije Stara Raška i po tome smo najbrojniji u opštinama Raške oblasti. Na velikoj sceni Kulturnog centra u Čačku u sredu 18. januara od 20 časova bit će izvedena predstava Ostrvo po istoimenom romanu Meše Selimovića, a u produkciji Gradskog pozorišta u Čačku. Ovu duo dramu igraju glumac Bratislav Janković i glumica Ivana Terzić, koji čine i autorski tim predstave.
Predstava Ostrvo tretira sve vremene teme koje Meša Selimović s vedenim sredstvima otvara u svom romanu. Priča Ivana i Katarine, bračnog para koji žive na ostrvu, postavlja pitanje o ličnim granicama, otuđenosti, slobodi, smislu postojanja, ljubavi i odnosu prema bližnjem. Klasika je klasika i uvek dobra literatura je uvek moderna. Ne bih sada prepričao vam komad, ali to je priča o dvoje ljudi, što bi Selimović rekao, koji žive na ostrvu osuđeni na sjećanje. Predstava je kamernog tipa, što znači da igramo na sceni i publika i mi glumci. Onako malo zanimljiv, drugačiji koncept. Igra se u krugu, mi pričamo priču eto, publici, što je negde i onako cilj pozorišta da se ispriča jedna dobra priča. Predstava Ostrvo igrana je više od 30 puta i dalje ne gubi na aktuelnosti, kao i komad Sloboda Čačak, koji će publika imati priliku ponovo da gleda u februaru. Morali smo zbog bolesti glumice da otkažemo jedno igranje, bilo je dva u ovom mesecu. Sloboda Čačak pod tekstu naše mlade dramaturškinje, isto Čačanke, Ane Vučićević. Čekamo termine i nadam se da ćemo u februaru imati minimum, bar jedno, eto, izvođenje, pa će publika moći da pogleda i tu predstavu. Gradsko pozorište priprema nove predstave inspirisane znamenitim ličnostima Čačka, koje će biti premijerno izvedene u okviru projekta Čačak, prestonica kulture 2023. godine. Nas kao pozorište očekuje onako dosta posla. Radimo predstavu o Sonji Savić kao autorski projekat našeg poznatog čuvenog reditelja Andraša Urbana. Zatim radimo dramatizaciju romana Vladana Matijevića, također našeg Čačanina, i radimo još jednu predstavu o Obrenovićima, Kruna Jovanova, koju tekst piše isto naša Čačanka Milkica Miletić. Karte za predstavu Ostrvo mogu se nabaviti od 9 do 15 časova u klubu Gradskog pozorišta, kao i pred početak predstave u sredu u Kulturnom centru Čačak. U izdanju biblioteke opštine Lučani u Guči našla se i knjiga Lučani nekad i sad iz pera jednog starosedeoca, autora Branislava Jemuovića. Pomenuta knjiga se može naći u biblioteci opštine Lučani u Guči, kao i u biblioteci Doma kulture u Lučanima. Izdavač knjige Biblioteka opštine Lučani u Guči određen broj publikacija poklonit će meštanima opštine Lučani. Primjerak ove knjige može se preuzeti u prostorijama biblioteke Doma kulture u Lučanima. Gledajte Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede i vesti iz sporta. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Tehnički pregledi Bavarija Team Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavarija, Tim Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavarija Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli.
Drugog dana takmičenja na otvorenom prvenstvu Australije u Melbourneu utorak će između ostalih igrati četvorica srpskih tenisera. Peti teniser sveta Novak Đoković počinje takmičenje na prvom Grand Slam turniru u sezoni protiv Španca Roberta Carvalhesa Beane. Devetostruki šampion Australian Opena vraća se na taj turnir posle godinu dana pauze nakon što je prošlog januara bio deportovan pošto nije vakcinisan protiv koronavirusa. Srpski teniser Filip Krajinović u prvom kolu igra protiv devetog nosioca Danca Holgera Runea. Taj duel je drugi na programu Kia Arene na kojoj takmičenje počinje u 1 čas posle ponoći po srednjeevropskom vremenu. Drugi meč na terenu, broj 6, igraće Miomir Kecmanović protiv Čelanca Nikolasa Jarija, dok će od 1 čas posle ponoći na teren broj 14 početi duel Lasla Đerea i Belgijanca Zizua Bergasa. Stigli smo i do vremenske prognoze. U Srbiji će sutra ujutru biti umereno do potpuno oblačno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima na visokim planinama i sa snegom. Pre podne i sredinom dana će biti kratkotrajno razvedravanje, a posle podne i uveče sa jugozapada se očekuje novo naoblačenje. Najviša dnevna temperatura oko 16 stepeni. A evo i opširnije prognoze vremena. Utorak umereno do potpuno oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom na visokim planinama sa snegom. Više padavina se očekuje uveče i tokom noći, ka sredi, na jugozapadu i jugu Srbije. Vetar umeren i jak, južni i jugoistočni u planinskim predelima i na jugu Banata sa udarima olujne jačine. Najniža temperatura biće od 2 do 7 stepeni, a najviša dnevna od 12 do 16. Na istoku Srbije hladno oko 6 stepeni. U sredu umereno do potpuno oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom na visokim planinama sa snegom. Više padavina se očekuje ujutru i pre podne na jugozapadu i jugu Srbije. Vetar umeren i jak, južni i jugoistočni u planinskim predelima i na jugu Banata sa udarima olujne jačine. Najniža temperatura od 7 do 11, na istoku do 4, najviša dnevna od 12 do 20 stepeni. U četvrtak umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, na visokim planinama sa snegom. Više padavina se očekuje ujutru i prepodne na jugu i jugozapadu zemlje. Vetar slab i umeren, na jugoistoku povremeno jak južnih pravaca. Posle podne u skretanju na slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura u četvrtak od 4 do 10 stepeni, a najviša dnevna od 12 do 19 stepeni. Od četvrtka umereno do potpuno oblačno, u petak sa kišom, na visokim planinama sa snegom, a posle podne i uveče će kiša i u nižim predelima usled pada temperature preći u susnežicu i sneg. U subotu u svim krajevima sneg, u nižim predelima uz formiranje, a u višim uz povećanje snežnog pokrivača. Nakon toga do kraja perioda umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, samo u nedelju na jugu, a u ponedeljak na zapadu zemlje tek ponegde sa slabom susnežicom i snegom. Pregled najvažnijih vesti u glasniku gledate još jednom. Ministar trgovine Tomislav Momirović boravio je danas u radnoj poseti Požegi kako bi se uverio u stanje robnih rezervi mazuta u požeškom skladištu. Ministarstvo zaštite životne sredine saopštilo je da je pokrenulo postupak zaštite planine Jelice kao predela izuzetnih odlika. Opština Požega i Požeški osnovni sud potpisali su protokol o saradnji zasnovan na intenciji da se u narednom periodu najveći broj sporova rešava putem medijacije. Plivanje za časni krst u Užicu na reci Đetinji ove godine biće održano po 13. put u četvrtak 19. januara na Bogojavljenje. U organizaciji Udruženja pčelara Čačak i uz podršku grada Čačka održano je predavanje na temu novih metoda u pčelarstvu. Na velikoj sceni Kulturnog centra u Čačku u sredu 18. januara biće izvedena predstava Ostrvo u produkciji Gradskog pozorišta u Čačku. U Srbiji sutra oblačno sa obilnom kišom i pljuskavima, maksimalna dnevna temperatura do 16 stepeni. Toliko o ovom izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlab.rs i portala infopress.rs. Hvala na pažnji i doviđenja.